Branislav Borenović nakon glavnog odbora PDP-a rekao je da je Jelena Trivić kandidat ove partije za predsjednika Republike, a da od SDS-a očekuju kandidate za srpskog člana predsjedništva. Iz SDS-a navode da će dati jednog kandidata, ali još neće da kažu da li će to biti za člana predsjedništva ili predsjednika Republike. Istovremeno, Nenad Nešić podsjeća da DNS ima svoje kandidate. Ostali iz opozicije kažu da su im hitno potrebne konsultacije. Da li je ovo definitivno podijelilo opoziciju u Republici Srpskoj? Nekoliko mjeseci pred izbore u opoziciji nema dogovora za zajedničke kandidate. PDP predložio je Jelenu Trivić za predsjednika, a od SDS-a očekuju predlog za srpskog člana predsjedništva. Mi smo svoje uradili na način kako mislimo da je najbolje i mislimo da je ovo jako dobro, jednoglasno urađeno i očekujemo da to kompletiramo i sa kolegama sa iz SDS-a i UKAN-a. Kandidata za člana predsjedništva će dati naši prijatelji Srpske demokratske stranke koje ćemo snažno podržati. Vjerovatno će režim imati svoje kandidate, treće ne postoji. I SDS je upoznat sa ovim prijedlogom. Potvrdili su da će dati jednog kandidata, međutim na pitanje da li će to biti za srpskog člana predsjedništva nisu bili određeni. Jednog kandidata, da. Jednog za predsjedništvo. Pa sad vidjet ćemo, da. Intencija je da PDP i SDS daju te kandidature opozicije, što je najlogičnije. Da li su to dogovorili sa ostalim opozicionim strankama, u PDP-u nisu konkretno odgovorili. U SDS-u kažu da će razgovarati, a za razgovore je spreman i DNS, ali kažu ne na ovakav način. Zato ne odustaju od svojih kandidata za pojedinačne funkcije. Bez konsultacije i dogovora sa strankama opozicije izašlo sa svojim kandidatom, što je njihovo legitimno pravo, nisu se konsultovali, predložili su gospođu Trivić za kandidata za predsjednika Republike Srpske, to je njihovo legitimno pravo, ali ne mogu nikome uskraćivati isto to pravo. Iz opozicionog SPS-a Gorana Selaka traži konsultacije, spremni su podržati kandidate opozicije, ali samo pod jednim uslovom. Stav SPS-a je odranije poznat da ćemo mi podržati kandidata iz redova opozicije ako se dogovorimo da to bude jedinstveni kandidat i kandidat koji može da odnese pobjedu. To je ranija odluka SPS-a, međutim mi ćemo u narednih 30 dana održati sjednicu predsjedništva gdje ćemo prezentovati i naša istraživanja. Selak ne krije da će ako iz drugih opozicionih partija budu kandidati za pojedinačne funkcije, njegova partija tražiti mjesto premijera. Jelena Trivić, kandidat PDP-a za predsjednika Republike, kaže da ne brine za izborni rezultat ako opozicija bude išla sa više kandidata. A ne plašim se ničega. Ne možete staviti na ovo mjesto, ići u takvu borbu i reći da se nečega plašite. Ne plašim se ničega, ja ću pobijediti s narodom. Neke stvari u opoziciji treba da se poslažu. Iz vladajuće koalicije kažu da ne žele da se bave opozicijom, ali da sva ova priča o kandidatima pokazuje koliko su nejedinstveni. Mi nudimo građanima Republike Srpske stabilnosti, sigurnosti i prosperitet. Druga strana, po njihovim nastupima, ne nudi to. Nudi nesigurnost, nudi neslogu, a to u ovim trenucima Republici Srpskoj nije potrebno. Zanimljivo vidjeti koga će SDS istaći, da li će to biti gospodin Miličević, načelnik opštine Teslić, ili će to biti gospodin Mirko Šarović. Očigledno, SPS se još nije o tome izjasnio, očigledno da opozicija ide u jedno ili u dvije ili tri kolone. Na sastanku vladajuće koalicije prije nekoliko dana potvrđeno je da će sve stranke okupljene oko SNSD-a podržati zajedničke kandidate. Iz SDS-a ranije se čulo da ne bude li opozicija jedinstvena, od zadovoljavajućeg rezultata na izborima nema ništa.